Dobar dan. Kompanija Hewlett Packard poznata je u svetu kao vodeći lider u proizvodnji štampača. Odličan kvalitet i brzina štampe glavne su odlike koje se vezuju za HP serije. Na prvi pogled, dizajn štampača se ne razlikuje od većine modela iz serije 3XXX, a izgled deli se jeftinijim bratom 3920. Jedina razlika je u boji prednjeg poklopca, pa je umjesto svetlo sive, kakva je kod 3920, ovaj Desk Jet 3940, upotrebljena mu je boja slonove kosti, skoro bela ili čak i nešto tamnije boje. Težak je svega 2 kg, a dimenzije su mu 422x182x142 cm, tako da lako može da stane na sto pretrpan kompjuterskim komponentama. Instalacija softvera je veoma laka i brza, a DeskJet 3940 sa računarom komunicira preko USB 2.0 porta, što znači manje utrošenog vremena za štampanje fotografija ili tekstualnih dokumenata. Zahvaljujući HP Real Life tehnologiji, moguće je automatski podesiti bolje osvjetljenje, boju i oštrinu same fotografije, kao i ukloniti crvene oči sa fotografija. Ovaj štampač koristi dva već dobro poznata ketriđa, jedan sa crnom bojom kapaciteta 5 ml. I drugi, trikolorni ukupnog kapaciteta također 5, što znači da za svaku boju ostaje skoro 1,7. Pri svakom zadavanju štampe na ekranu će se pojaviti prozor koji pokazuje koliko je još boja ostalo u ketriđima i koji je moguće isključiti. Nije ni potrebno naglasiti da se ketriđi veoma brzo prazne. Pošto se radi o pljuckavcu, glava za štampanje ima veliki broj mlaznica koje izbacuju kapljice boje na papir. Crni ketriđ ima ukupno 416 mlaznica, dok kolorni ima 300. U upotrebnoj tehnologiji PhotoRit 3, koja je već poslednjih 5 godina prisutna kod mnogih HP-ovih modela štampača. Ova tehnologija funkcioniše tako što na jednu tačku na papiru pada 29 kapljica mastila zapremine 5 pikolitara, a sjedinjavanjem tih kapljica dobijemo željenu nijansu boje. Maksimalna rezolucija štampe je 4800x1200 dpi. Moguće je podesiti 5 različitih kvaliteta štampe. Ono što ne preporučujemo jeste korišćenje maksimalnog kvaliteta štampe iz prostog razloga što zahteva dosta memorije i za jednu tekstualnu stranicu je potrebno desetak minuta. Pri best kvalitetu tekst je gotov za skoro 2 minuta, dok je za fotografiju potrebno malo više od 2 minuta. Priprema za početak štampe traje svega 5 sekundi. Kada kvalitet štampe podesite na normal, sve će biti gotovo za mnogo kraće vreme, dok razlike u kvalitetu skoro ni da nema. Kvalitet štampe je na zadovoljavajućem nivou, mada otisci nisu baš tako oštri kao što smo navikli kod HP-a. Zasićenost boje je solidna, mada smo imali problema da primetimo različite nijanse crvene boje. Ovaj štampač prima oko 20 listova papira, dok na izlaze staje oko 50% štampanih stranica. DeskJet 3940 nema mogućnost dvostruke štampe, Picked Bridge konektor kao ni senzor za automatsko detektovanje tipa papira. Realno i očekivano je što u DeskJet 3940 nisu ugrađeni svi ti dodaci. Mehanizam za uvlačenje papira je suviše bučan ako koristite normal kvalitet štampe, a u granicama normale pri best kvalitetu. Dok štampa HP 3940 je miran i tih, kod ovog modela je podržan boardless štampa 10x15 cm, koja se ne može pohvaliti da radi bez greške, jer ono što podesite na ekranu nećete dobiti na kraju same štampe. Na kraju možemo reći da je HP DeskJet 3940 namenjen isključivo za kućnu upotrebu, i to za korisnike kojima nije toliko bitno štampanje verodostojnih fotografija, već osnovno štampanje u boji. Ipak, oni koji nisu previše izbirljivi uz dobar fotopapir na kraju će biti zadovoljni oštampanim fotografijama. Cena ovog štampača od oko 60 evra je u domenu onoga što on nudi. Gledali ste CyberZonu. Budite i narednog dana uz program Super televizije. A pre toga, otiđite do butika Evolution i izaberite nešto iz njihove kolekcije za sebe. Vidimo se narednog puta. Doviđenja.